Potpisivanjem ugovora ozvančen je početak implementacije dva značajna projekta koje općina Banović realizuje u suradnji sa nevladinim sektorom. Riječ je o nabavci plastenika i izgradnji jednog sportskog poligona. U okviru prvog projekta planirana je nabavka 40 plastenika površine 50 metara kvadratnih. To je projekat u kojem učestvuju World Vision i općina Banović. Na bazi sufinansiranja 28.000 maraka je osigurao World Vision, a 26.000 maraka će osigurati općina. Mi ćemo ovaj projekat spojiti sa još jednim projektom, a to je pomoć našim poljoprivrednim proizvođačima koji se bave proizvodnjom kornišona. Drugi projekat odnosi se na izgradnju sportskog poligona kod osnovne škole Banović. Kampanja Srcem za teren pokrenuta je prije 2 godine, a usporena je zbog pandemije koronavirusa. Trenutno je prikupljeno oko 50% planiranih sredstava. Prvobitni projekat je bio u vrijednosti nekih 120.000 maraka, ali evo danas smo u prilici da potpišemo sporazum o finansiranju i početku izgradnje prve faze u vrijednosti od 50.000 maraka. Općina Banović učestvuje sa 6.000, 8.000 učestvuje nevladina organizacija BAUM i ovaj ostali dio učestvuje World Vision. Udruženje Mladi BAUM nosilac je svi aktivnosti oko izgradnje poligona kod osnovne škole Banović, a budući da nisu prikupljena sva neophodna sredstva iz udruženja ističu da će se projekat raditi u fazama. Prva faza će znači obuhvatiti ovaj iznos koji imamo trenutno, znači negdje oko 50.000 km. Obavit ćemo razgovore sa menadžmentom škole kako bi procijenili najbolje šta je uraditi u ovom trenutku kako bi sredili poligon. A naravno i u narednom periodu nastavljamo prikupljati sredstva koja će biti i dalje uložena u poligon, znači za tu drugu, eventualno i treću fazu. Prema riječima direktora osnovne škole Banović i Admira Modrića, izgradnja novog poligona kod osnovne škole Banović od velikog je značaja kako za lokalnu zajednicu, tako i za samu školu. Djeca će znači dobiti savremeni poligon. Ja samo mogu da se zahvalim svim akterima ovako jednog dobrog projekta, jedne lijepe priče. U općini Banovići planiraju nastaviti dobru suradnju sa nevladinim sektorom i međunarodnim organizacijama. Za sufinansiranje zajedničkih projekata u budžetu općine za ovu godinu planirali su oko 150.000 konvertibilnih maraka.